Sistem toplovoda u Obrenovcu je stabilan i sve ekipe radnika su spremne da u slučaju kvarova na mreži odmah reaguju kako bi domaćinstva imala neometano snabdevanje toplotnom energijom, navode u ovom obrenovačkom javno-komunalnom preduzeću. I na ovako ekstremno niskim temperaturama, kakvi su bili iza nas i kakvi su pred nama, toplovod je odgovorio apsolutno na svoj zadatak. Dakle, u toku novogodišnjih praznika nesmetano je tekla isporuka toplotne energije. Ono što naši građani možda nisu vidjeli kao ovaj problem, treba da znaju da je zaista iza toga stoji veliki rad zaposlenih u toplovodu. Da smo čak i u novogodišnjoj noći imali intervencije koje su otklanjene tako da uglavnom građani nisu primetili da se nešto dešava, odnosno nisu primetili nisu osjetili prestanak isporuke toplotne energije. Direktor toplovoda istakao i da su zaposleni prethodnih dana na terenu obavili sve potrebne radove kako bi sugrađeni u toplim domovima uživali u predstojećim praznicima. Organizovali smo i otklanjanje onih mesta koji su se u toku novogodišnjih praznika pokazala kao problematična. Organizovali smo dve vrste dežurstva, i redovno dežurstvo 12 sati u toku dana i noćno dežurstvo od ponoći pa do ujutru, tako da uveravamo građane da ćemo učiniti sve da praznici proteknu bez problema, a i da ćemo u rekordnom roku odgovoriti na eventualne zahteve za koje se nadamo da ih neće biti. Međutim, toplovod je samo deo jednog šireg sistema i pored svog našeg angažmana za nesmetanu isporuku toplotne energije, potrebna nam je i stabilna isporuka električne energije bez koje nema rada pumpi, nema održavanja pritiska i nema pouzdane isporuke toplotne energije, te se uveravamo da će i sa te strane ovoga puta sve biti u redu. U toplovodu još jednom napominju da su tokom praznika dežurne ekipe u pripravnosti.